da je povratnik u Paraćinsko jedinstvo Nenad Petrović već u 18. sekundi pogodio mrežu iza leđa golmana Ristića, ko zna kako bi tekao jučerašnji derbi. Ovako, saberi i oduzmi, očito da su i jedni i drugi gađali ćorcima, Paraćinci u prvom, a gosti iz Surdulice u drugom poluvremenu. U periodu od 20. do 32. minuta Miša Ivanković je tri puta pokušavao da dovede u vojstvo jedinstvo, ali je lopta uvek završavala van okvira gola i mamila uzdahe malobrojnih navijača na gradskom stadionu, koji su se nadali da jedinstvo može do nove pobede u prvenstvu. Blizu pogotka bio je Nenad Petrović u 40. minutu, a samo 3 minuta kasnije posljednju priliku da dovede svoj tim do prednosti propustio je mladi Rajković. U nastavku gosti, koji se zajedno sa Radničkim iz Niša, Radničkim iz Pirota bore za prvo mesto i plasman u viši rang, pokušavaju brzim kontrama da ugroze i uče odličnog Tomića. Obrukao se Stamenović u 75. minutu kada je iz blizine pogodio spoljni deo mreže, a u 81. minutu njegov udarac za Tomić je osujetio i poslao loptu u korner. Posljednja velika prilika na utakmici viđena je u 85. minutu. Pogrešila je odbrana jedinstva, u kontranapad je krenuo Stojkov i iz više nego odlične prilike dozvolio da se Tomić istakne, odbrani njegov udarac, tako da se utakmica završila najnepopularnijim rezultatom 0-0. Jesenji deo prvenstva Srpske lige je završen, Paraćinci će zimovati u zlatnoj sredini i da nije bilo sudijskih grešaka u Žitorađi, Svrljigu, Nišu i na utakmici sa Car Konstantinom u Paraćinu, jedinstvo bi bilo drugo iza Nišlija. Prestojeću tromesečnu pauzu treba iskoristiti za kvalitetne pripreme i po mnogima osvežiti igrački kadar sa još tri igrača kako bi na proleće zeleno-beli igrački bili jači i izbjegli zamke borbe za opstanak, kada je sve moguće i kada se postižu nemogući rezultati.